Održana je najavljena konferencija za medije povodom obuke priprema predloga projekta i doprinos volonterizma mladih u vanrednim situacijama, koja će se održati u okviru projekta Mladi su zakon 2014. Braničevski okrug. Na konferenciji su govorili Tatjana Rajić i Vladan Bošković. U pitanju je trening koji je namenjen neformalnim i formalnim grupama mladih, odnosno udruženjima za mlade, sa teritorije Braničevskog okruga, a koji imaju namere da apliciraju na konkurs za realizaciju programa i projekata omladinskih grupa u okviru programa Mladi su zakon 2014. godine Braničevski okrug. U pitanju je program koji podržava Ministarstvo omladine i sporta i koji se provodi 5 godina unazad, a naša organizacija, Udruženje građana Šansa, je 4 godine unazad resurs centar Ministarstva omladine i sporta za Braničevski okrug. Ono što je važno da napomenem za događaj koji se ovih dana dešava u našem gradu, odnosno u periodu od petka 18. jula do 20. jula, jeste realizacija ovog trodnevnog treninga, tokom koje će mladi, o kojima sam malo pre govorila, imati mogućnost da nauče da jednostavno pišu projekte. To pisanje projekata će u mnogome pomoći, i ovo je već znači četvrta generacija mladih ljudi sa kojima radimo na taj način, da ideje koje imaju i kojima žele da promene sredinu koje se nalaze, praktično stave na papir i apliciraju ka ovom konkursu koji se inače završava 25. jula. U tom smislu još jednom pozivam sve mlade sa teritorije našeg okruga da se jave na konkurs i da do 25. jula podnesu svoje projektne aplikacije. Ja bih još da napomenem da u međuvremenu naša organizacija realizuje i ostale paralelne aktivnosti koje teku zajedno sa ovom komponentom omladinskih projekata, a to su volonterski kampovi. Javnost je možda već i upoznata preko apela Ministarstva omladine i sporta i uopšte kampanje koja se na nacionalnom nivou vodi. Ja imam tu čast i zadovoljstvo da kažem da je naša organizacija jedna od, čini mi se, 7 organizacija u Srbiji koja će realizovati međunarodni volonterski kamp. Ovaj međunarodni volonterski kamp će se organizovati u Velikom Gradištu i to je ono što nas očekuje u narednom periodu, odnosno periodu od 5. avgusta do, čini mi se, 18. avgusta ove godine. Takođe, planiramo realizaciju 2 omladinske radne akcije koje će se realizovati na teritoriji grada Požarevca i opštine Petrovac na Mlavi, obzirom da je, opet kažem, čitav ovaj konkurs namenjen pomoći ugroženim područjima poplavama. U tom smislu, znači, naša organizacija će zajedno sa volonterima, odnosno sa vama, ali i sa ostalim volonterima, realizovati radne akcije kojima će praktično pomoći da se ova područja koja su ugrožena poplavama saniraju. Da li su to u pitanju sanacije igrališta ili sanacije staračkih domaćinstava, terena, travnjaka itd. U svakom slučaju ono što je ovim opštinama potrebno. Pored standardnog treninga za pisanje predloga projekta, poslednji treći dan obuke je opredeljen i za kraći trening i uputstva za mlade volontere u vezi sa održavanjem volonterskih kampova, aktivnostima koje će se organizovati u okviru volonterskih kampova i volonterskih radnih akcija. Takođe, poseban akcenat će se bazirati i na bezbednost na kampovima i zaštitu životne sredine, to jest briga oko ekologije.